Ako želite koristiti aktivnost TAU na Omegi za provođenje usmenog ispita na daljinu, prvo trebate napraviti tu aktivnost. Kako napraviti aktivnost TAU, pogledajte u drugom videu na ovom istom kanalu. Znači, imamo situaciju da imate otvorenu aktivnost TAU i da tu želite provesti usmeni, kliknite na tu aktivnost, potom kliknite na priključi se sesiji. Kada se priključite sesiji, sustav Omega vas pita želite li dozvoliti korištenje mikrofona vašeg, vi ćete reći dozvoli, odnosno allow. Isto tako, ja želim koristiti i kameru, pa ću na dnu ekrana kliknuti na ovaj gumb koji se zove pokreni ili zaustavi kameru, u ovom slučaju pokreni, i sustav Omega vas opet pita želite li dozvoliti korištenje vaše kamere, vi ćete reći allow, odnosno dozvoli. U ovom trenutku sada meni radi kamera, mikrofon još ne radi jer je stišan. Znači trebam kliknuti na ovaj gumb isključi, uključi zvuk i sada ovdje imamo funkcionirajući sustav TAU, odnosno aktivnost TAU. Bitno je reći studentima u uputama prije samog usmenoga da osiguraju uvjete za ispit, znači da je soba im tiha ili da nema ljudi u njoj, da isto tako imaju slušalice s mikrofonom ili slušalice i web kameru s mikrofonom. Poželjno bi bilo da koriste prenosno ili stolno računalo, ali budući da financijski to ne mogu se svi osigurati, može biti i pametni telefon, odnosno tablet, odnosno uređaj kojim imaju i kojim pristupaju internetu. Bitno je samo reći da ako koriste pametni telefon, da ga spoje na neko napajanje, čisto da imaju struje dok se ovo sve odvija, jer će trošiti i internet, i zvuk, i video. Na ovom mom ispitu bit će dvije studentice. Ispit će se sastojati od jednog pitanja i njihovog jednog odgovora i isto tako bitan dio scenarija je da će na kraju stajati i njihova potvrda da prihvaćaju ili ne prihvaćaju tu ocjenu koju će dobiti. Dobar dan kolegice Pavelić, dobar dan kolegice Perković. Danas ćemo imati probni usmeni. Kolegice Pavelić, recite mi što je to sustav Omega? Sustav Omega je službeni sustav učenja na daljinu Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, koji je nastao u sklopu projekta OIZ-a Ministarstva obrazovanja, znanosti i sporta. U sustavu se koristi više od 10.000 korisnika. Hvala. Kolegice Perković, što su to sustavi učenja na daljinu? Sustavi učenja na daljinu su web aplikacije koje se izvršavaju na poslužitelju, a kojima se može pristupiti putem bilo kojeg web preglednika. U redu, hvala. Zamislimo sad situaciju da ste svi imali po više pitanja, da ste na neka znali, na neka niste znali odgovor. Kolegice Pavelić, ocjena koju vam ja trenutno nudim i koju ste zaslužili je izvrstan. Prihvaćate li? Da. Hvala. Kolegice Perković, isto tako zaslužili ste izvrstan. Prihvaćate li ocjenu? Prihvaćam. U redu, hvala. Ono što je tehnički bitno je da ćete sad vjerojatno te ocjene upisati u ISFU ili slijediti proceduru koja se slijedi za bilo koji drugi ispit. Bitno je isto napomenuti da trebate osigurati dovoljno vrijeme između svakog od ovih termina kako vam ne bi u ovu virtualnu prostoriju ušao netko od studenta dok još ovi prethodni nisu završili. I to je to. Hvala vam puno. Doviđenja. Sesiju završavate tako da na dnu ekrana kliknete na ovaj gumb za završavanje poziva, odnosno izlaz. Kliknete na to i to je to.